Pojačane kontrole saobraćaja planirane su posebno u dane praznika, usmjerene su na one koji voze u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U MUP-u Tuzlanskog kantona ističu da se policija neće libiti primijeniti i najstrožije kazne kako bi se obezbijedila sigurnost svih učesnika u saobraćaju. Operativnim planom Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je za novogodišnje blagdane poduzela niz aktivnosti kojima želimo spriječiti neželjene posljedice. Prije svega u saobraćaju biće pojačana kontrola vožnje pod utjecajem alkohola, prekoračenja brzine i ovu priliku koristimo da sve vozače zamolimo na poštivanje saobraćajnih pravila i propisa i da brzinu putničkih motornih vozila prilagode uslovima i stanju kolovoza. Pred novogodišnje vrijeme, kako ističu iz policije Tuzlanskog kantona, koriste i nelegalni prodavači tehničkih sredstava koje neovlašteno stavljaju u prodaju. Rukovanje njima može biti kobno po građane, tako da policija ovih dana vrši pojačane kontrole te oduzima takvu robu od prodavača koji nemaju dozvolu za prodaju. Pored prodaje, sankcionisani mogu biti i oni koji kupuju i koriste pirotehniku. Što se tiče upotrebe pirotehničkih sredstava, evo građani su svjedoci, smo u nekoliko zadnjih dana zaprimili veće količine. Znači, radimo sukladno zakonu o javnom redu i miru koji zabranjuje nelegalnu prodaju i upotrebu pirotehničkih sredstava. Znači, kazne su od 100 do 1500 konvertnih maraka. Upozoravamo sve građane na korištenje pirotehničkih sredstava, obzirom da se ista nabavljaju kod nelegalnih trgovaca, odnosno kod trgovaca kod kojih ta roba nije provjerena. Takva pirotehnička sredstva izazivaju povrede kod lica koje ih upotrebljavaju, zato ih upozoravamo, znači, da ne koristi pirotehnička sredstva, samim time sačuvat ćemo svoje živote, a i učinit ćemo novogodišnje praznike sigurnijima. Nesavjesno i nevješto rukovanje pirotehnikom može dovesti do ozbiljnih povreda, podsjećaju ljekari. U našu službu ovim predprazničnim danima zaista zna se desiti dosta pacijenata da se javi. Moram reći da to vrlo često budu i starije osobe, znači nisu uvijek djeca u pitanju, tako da opreza zaista mora biti. Najčešće to budu povrede zbog nepravilnog rukovanja, vrlo često opekotine prstiju, čak i cijelih šaka. Naravno, ukoliko se to desi u trenutku samog bacanja, dok je ruka podignuta u zraku, onda vrlo često pa pukne, znači, pored uha, onda i ozljede bubnjića čak i ozljede očiju. Iz policije Tuzlanskog kantona i hitne pomoći Tuzla ističu da će biti raspoloživi svima i tokom novogodišnje noći.